Zastara najčešće dolazi u onim slučajima koji su politički podobni zapravo da zastare, odnosno koji ne bi trebalo da dobiju pravosudni epilog. Po našem mišljenju i po onome što mi radimo, što pratimo, dakle, sve sudske postupke, vidimo da je veliki uticaj zapravo politike na pravosuđe, odnosno tužilaštvo i na sudove. Jako je interesantno pogledati kod kojih krivičnih djela dolazi do zastarijevanja. Ako se radi o krivičnim djelima korupcije, onda je to znak za uzbunu. Onda je to znak da ne postoji ne samo politička volja, nego ni volja onih koji su najodgovorniji za zaštitu svih nas od koruptivnih radnji, da preduzimaju ono što je bitno po zakonu o krivičnom postupku, odnosno da pokreću istrage i provode krivične postupke za koruptivna ponašanja. Ja mislim da je vrlo važno vidjeti koji su to slučajevi. O čemu se to radi? Ko je na tim slučajevima radio? Ko su tužioci. Sa generalizacije problema treba prijeći na pojedinačne slučajeve i tačno ići i vidjeti ko je zbog čega omogućio da dođe do zastare određenog krivičnog djela i o kojoj se sumi novca radi. Ja imam osjećaj da su uglavnom to predmeti u kojima se radi o velikim pronevjerama javnog novca, da se radi o mnogim milionima, desetinama miliona maraka. Krivica je upravo na Visokom sudskom tužilačkom savjetu, jer tužioci i sudije zapravo nikome ne odgovaraju. Postoje neki institut, postoji disciplinsko tužilaštvo, međutim, oni gotovo nikada ne procesuiraju svoje kolege, a i kad ih procesuiraju, to su veoma male, blage kazne. Prema našim istraživanjima, to su najčešće zapravo opomene koje nisu javne, a i kada jesu javne, ne navodi se uopšte ko je pomenut i zašto. Ja mislim da je taj sindrom nekažnjavanja ili nečinjenja ili nezamjeranja koji je toliko prisutan u pravosuđu Bosne i Hercegovine nešto što urušava taj osnovni stup koji treba da čuva građane i njihovu jednakost pred zakonom, a ne da nekog štiti ili da ga čak amnestira kroz ovo neprovođenje adekvatnih istražnih radnji kada je pitanje utvrđivanje krivične odgovornosti.